Otvaranje Centra za podršku pri učenju i ranom razvoju romske dece u naselju Rasadnik u Pirotu samo je jedan od rezultata realizacije istoimenog projekta koji je trajao godinu i po dana. Imamo velik obuhvat dece sad u obrazovnom sistemu, odnosno pri redovnom predškolskom programu. Što je nama cilj da se deca socijalizuju, da se pripreme i da imamo obuhvat dece u pripremnom predškolskom, ali da imamo i veći obuhvat dece u drugim programima pri predškolskoj ustanovi kao i u celodnevnim boravku. Druga komponenta je uspostavljanje socijalnog medijatora pri Centru za socijalni rad. Taj model pokazao se kao dobar i za instituciju i za korisnike, dodaje Nešićeva. Tokom projekta radilo se i na prevenciji diskriminacije. Ovo je grad pokazao još jednom da je grad tolerancije, da želi da radi na diskriminaciji, da želi da njegovi građani žive prosto bez diskriminacije, svi zajedno, i mi smo imali niz aktivnosti vezano za diskriminaciju, obuke zaposlenih koji direktno rade sa korisnicima, ali takođe su prošli jedan deo multikulturalnosti. Te radionice multikulturalnosti su prošle i preko 80 učenika osnovnih škola, svih naših osnovnih škola. Da ne bude diskriminacije po bilo kom pitanju i da se poboljša položaj svih građana, trude se i u lokalnoj samoupravi, kaže pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Ovaj projekat, koji je bio održiv uprkos epidemiji virusa korona, dodaje, primer je primjene u praksi lokalnog akcionog plana za poboljšanje položaja Roma. Mogu da istaknem i zadovoljstvo radom mobilnog tima i operativnog plana koji grad već drugo godinu za redom radi sa SKGO-om. I na taj način se trudimo svake godine da poboljšamo položaj Roma. Bitno je da počnemo od najmlađih i da im pružimo podršku. Ovaj projekat trajao je 18 meseci, ali ćemo se truditi da nastavimo, dakle, da bude održiv i u narednom periodu. Grad i udruženje Ternipe su projekat realizovali uz podršku Stalne konferencije gradova i opština i uz finansijsku podršku Evropske unije i vlade Srbije.